Radovi na deonici St. Andrewskog puta su gotovi i uskoro se očekuje njegovo puštanje u saobraćaj. Trenutno su pri kraju i radovi na asfaltiranju direktnih prilaza sportskom centru Slana Bara kao i domu zdravlja za koje se očekuje da budu gotovi u toku današnjih dana. Svečano puštanje u saobraćaj ove saobraćajnice na Klisi, koja je proširena u dužini od 1,3 km, moglo bi da usledi uskoro. Radovi na proširenju St. Andrewskog puta sa biciklističkim i pešačkim stazama, kao i novom javnom rasvetom i rekonstruisanim delom vodovodne i kanalizacione mreže, su gotovi u predviđenom roku do 29. juna. Prvobitno je bilo planirano da radovi na proširenju ove saobraćajnice budu završeni do 13. marta, ali je rok pomeren jer je posao bio obustavljen veći deo decembra, kao i ceo januar i skoro ceo februar. Izgradnjom direktnog prilaza sportskom centru i domu zdravlja rešen je višemesečni problem svih onih koji svakodnevno posećuju ove institucije. Ukupna vrednost ovih radova je, podsjetimo, 700 miliona dinara sa PDV-om.